Predsjednik Mešihata islamske zajednice u Srbiji, muftija dr. Mevlud Efendija Dudić, primio je delegaciju humanitarne organizacije Bošnjaci Frankfurta i Dijaspore kada je dogovoreno djelovanje ove organizacije pod okriljem Mešihata. U cilju uspostavljanja pune saradnje radi što uspješnije realizacije humanitarnih projekata, a imajući u vidu značaj afirmacije institucionalne svijesti te očuvanja i unapređenja vjerskog i nacionalnog jedinstva, dogovoreno je da će se sve humanitarne akcije ove dobrotvorne organizacije u cilju pomoći vjerskim i vjersko-prosvjetnim projektima sprovoditi nakon dobijenja saglasnosti Mešihata. Svi njihovi humanitarni projekti na području islamske zajednice u Srbiji realizirat će se u saradnji sa Centrom za humanitarni rad Hajrat, a sve humanitarne akcije u cilju podrške nacionalnim i drugim projektima sprovodit će se uz saglasnost Bošnjačke nacionalne fondacije, u čije članstvo će pristupiti i humanitarna organizacija Bošnjaci Frankfurta i Dijaspora. Tim povodom, muftija Dudić je istakao da je sandžačka dijaspora od posebnog značaja za ovo područje, te da je islamska zajednica stožerna institucija Bošnjaka i da se jedino posredstvom nje dosljedno realiziraju humanitarni projekti, naglasivši da mnogi nevladine organizacije pod maskom humanitarnih i vjerskih aktivnosti vrše zloupotrebu povjerenja sandžačkih Bošnjaka u dijaspori.